Šahovski klub Travnik od 26. do 30. jula organizuje treći međunarodni šahovski turnir Travnik Open 2017 BH Telekom. Nagradni fond iznosi respektabilnih 5000 maraka. Osim što turnir ima prefiks međunarodni, svakako da je jedna od osnovnih njegovih osobina i promocija Travnika. Naime, nizom inovacija organizatori promovišu i ljepote Travnika. Danas smo otvorili treći međunarodni šahovski turnir Travnik Open 2017 BH Telekom. Drago mi je da na ovom turniru imamo za razliku od prijašnjih godina veći broj učesnika. Trenutno imamo prijavljeni preko 85 takmičara iz 6 država okruženja Evrope. Ovu godinu smo napravili vrlo kvalitetan turnir i mislim da na najbolji način predstavljamo i naš grad, naš kantor, našu državu, jer ovaj turnir više nije naš turnir, nego je ovo, se kaže, evropski turnir, svjetski turnir. U idućih 5 dana Travnik će biti centar šahovski regiona i Evrope, možemo reći, gdje će najbolji šahisti okušati svoje znanje, takmičiti se, na kraju probati ostvariti što bolji rezultat i pomak na svjetskoj šahovskoj listi, jer naš turnir se nalazi u zvaničnom kalendaru Svjetske šahovske federacije i možemo biti zaista ponosni što ovakav jedan veliki šahovski događaj, najveći ove godine u Bosni i Hercegovini, imamo upravo u našem gradu Travniku. Načelnik općine Travnik Admir Hadžemrić je pozdravio prisutne i zaželio im sreću u svoje ime, ali i ime premijera Srednjobosanskog kantona Tahira Lende. Danas se nalazite na svjetskoj mapi šaha i danas je Travnik centar šaha u svijetu. Ovaj turnir je nešto što je vrlo značajno za Travnik i ne trebate se zahvaljivati načelniku, jer je to njegova obaveza da pomogne onoliko koliko može. A sad ću iskoristiti priliku i da pozdravim u ime premijera Srednjobosanskog kantona koji je na putu izvan zemlje i zamolio me da prenesem pozdrave i poruke dobrodošlice i u ime vlade i njegovo lično ime, dakle vlade Srednjobosanskog kantona i lično ime premijera Lende Tahira. Turnir se nalazi u zvaničnom kalendaru FIDE Svjetske šahovske asocijacije, a očekuje se učešće više od 100 igrača iz različitih zemalja. Prvi nosilac je internacionalni majstor iz Irana Masud Mosadegpur, aktuelni omladinski prvak Azije. Zvanična stranica turnira je www.travnikopen.ba. To je jedno lepo iskustvo da igramo u stranoj državi turnir sa jačim igračima, da dolaze i vele majstori i pokušat ću da se borim i da uradim što više mogu.